U subotu 26. oktobra Kovin je bio domaćin drugog sportsko-rekreativnog festivala Mali Hrabiš u ovoj sezoni. Na ovom takmičenju okupili su se takmičari iz Renjanina, Novog Sada, Debeljače, Beograda, Grodske, Kovina, Požarevca, Velike Plane, Kragujevca i Svilajnca. Takmičari su nastupali u višeboju, izvođenju kata, pojedinačno i ekipno i popularnom fajteru, takmičenju u udaranju u samostojeću vreću. Sve discipline su brižljivo kreirane i potpuno usklađene sa stručnim preporukama i razvojnim potrebama dece. Predsednik Sportsko-rekreativne asocijacije Bane Dmitrović uručuje plakete Srce zahvalnosti za pomoć prilikom organizacije festivala. Dejan Janjetović, direktor ustanove za sport Kovin, održao je pozdravni govor tokom koga je predao zastavu festivala sekretaru Saveza sportova Velike Plane Đorđu Stefanoviću, budućem Hrabišinom domaćinu, i proglasio turnir otvorenim. Sa posebnim poštovanjem predstavljen je Hrabišin sudija, osvajač srebrne medalje na svetskom karate prvenstvu u Tokiju 2008. godine i svetski šampion na prvenstvu održanom 2010. godine u Beogradu, Dimitrije Jerković, član legendarne reprezentativne ekipe koja je ostvarila istorijski rezultat u karateu. Ljupka Marija, predstavnik Centra za dnevni boravak osoba sa smetnjama u razvoju, u znak zahvalnosti za uključenje u redovan program festivala, predala je poklone u vidu ručnih radova predsedniku Sportsko-rekreativne asocijacije Banetu Dmitroviću. U Kovinu je učestvovalo 30 takmičara sa invaliditetom i razvojnim smetnjama iz Požarevca i Kovina. Nastup ovih takmičara i heroja i podrška njihovih pratilaca i trenera podigli su publiku na noge, pobudivši empatiju, ali i dajući primjer deci kako se bori bez obzira na životne poteškoće. Iskreno se nadamo da će naš put slediti lokalne uprave, sportska udruženja i ustanove širom Srbije i da će omogućiti podjednake uslove za bavljanje sportom, druženje i putovanje svoj našoj deci bez obzira na startne životne pozicije, istako je predsednik Sportsko-rekreativne asocijacije Bane Dmitrović. Prema propozicijama, najuspešniji su klubovi i udruženja koja na takmičenju imaju najveći broj prijavljenih učesnika. Smatramo da su upravo oni dali najveći doprinos društvu okupljanjem dece u kvalitetne, smislene sportske i vaspitne programe. U Kovinu najuspešniji su bili Karate klub Požarevac 92 iz Požarevca, Sportsko-rekreativno udruženje Play iz Novog Sada, Klub borilačkih sportova Radnički iz Kovina, Karate klub Šumadije iz Kragujevca, Karate klub Juko Banat iz Renjanina, Karate klub Karađorđe iz Velike Plane. Sa ciljem promovisanja pravih vrednosti u sportu, posebne nagrade su dodeljene i najposvećenijem treneru, najpozitivnijem sudiji i učiteljici za fair play. Sledeće okupljanje najavljeno je za 1. decembar, kada će Velika Plana ugostiti drugare iz čitave Srbije, ali i iz inostranstva, jer su svoj dolazak najavile ekipe iz Mađarske i Rumunije.